Projekat Žene iz ruralnih područja jednake, nezavisne, aktivne. Udruženje Lužničke rukotvorine iz Babušnice realizovalo je uz podršku organizacije UN Women i Evropske unije, ali i lokalne samouprave koja prepoznaje inicijative žena ove opštine da budu uspešne preduzetnice. Pre svega, sve ove žene koje su učestvovali na ovom projektu i da kažem da sledeći put na jednom ovakvom skupu bude još više žena koje će da budu opredeljene da rade, da bi sebi obezbedile bolji život, bolju egzistenciju i da može da se radi u ovako malim mestima kao što je Babušnica. Cilj projekta je poboljšanje socioekonomskog položaja žena iz marginalizovanih grupa koje žive u ruralnim područjima opštine Babušnica je ostvaren, rekla je Karolina Stamenković, predsjednica Udruženja Lužničke rukotvorine. 5 žena dobilo je plastenike sa sistemom za navodnjavanje, 7 žena dobilo sredstva iz lokalnog budžeta za sertifikaciju svojih proizvoda i 23 žene se bave organskom proizvodnjom. Jedan od učinjeni se glavnih i najznačajnijih je upravo sjajna saradnja koju smo stvarili sa lokalnom samoupravom i podrška koju smo od lokalne samouprave dobili. Stvarno vam hvala na tome jer smo mi kroz naš rad zaključili da u stvari ovo jeste idealan model i da na taj način projekti kakav je ovaj stvarno mogu da budu održivi i da žene i nakon završetka projekta dobiju podršku i da dalje razvijaju ta svoje znanje i vještine koje ste stekle. Učesnice projekta ovom prilikom su istakle da je ovo vetar u leđa za dalji rad i dobra osnova za nove ideje koje imaju. Zahvaljujući radionicama, sastancima, druženjima i obukama koje organizovalo Udruženje građana Lužničke rukotvorine, mnogo sam bolje informisana, aktivnija sam i motivisanija. Naučila sam nove stvari i upoznala žene sa kojima sam došla na ideju o osnivanju Udruženja žena osoba sa invaliditetom. Udruženje će se baviti svim osobama sa invaliditetom na teritoriji opštine Babušnice, ali posebno ženama kao jednom od najugroženijih kategorija. Kroz projekat smo izgradili sigurnost u sebe i veru da možemo da ostvarimo naše ciljeve. Osnovana je ženska zadruga za preradu povrća koje proizvodimo. Formiran je ženski centar, mesto gde se žene mogu okupljati. Povezali smo se zajedničkim interesima i nastavit ćemo da radimo i nakon završetka ovog projekta kako bi te interese ostvarili. Projekat Žene iz ruralnih područja jednake, nezavisne, aktivne podržala je i Agencija Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena Srbije u okviru programa Ključni koraci ka rodnoj ravnopravnosti koji finansira Evropska unija.